Kazalište iz Rijeke i Kragujevačko pozorište za decu imaju dugogodišnju uspešnu saradnju. Želja Riječana je već duži period bila da ugoste predstavu Labudovo jezero, s obzirom da je reč o produkcijski izuzetnoj i jedinstvenoj predstavi lutkarskom baletu na svevremenu muziku Čajkovskog. Tradicionalna revija lutkarskih kazališta bila je prava prilika za to. Kragujevčani su nastupili sa još 14 pozorišta sa eksiju prostora i iz inostranstva. Odmah nakon dolaska našeg ansambla, postavljeno nam je pitanje zar nismo mogli još koju predstavu da odigramo za njih. Tako da samim time, to sve to govori o tome da smo imali izuzetno velikog uspeha tamo. Mediji su se javljali, interesovali za pozorište i nadaju se i jednoj dobroj budućoj saradnji. Osim toga, ugostio nas je i konzul u Rijeci i ponudio se da nam eto pomogne u smislu da možda pojačamo i povećamo broj gostovanja, bar što se tiče Hrvatske. Kritika u Rijeci, kao i Puli, jer su Kragujevčani gostovali i u Istarskom narodnom kazalištu, ocenila je da je najpoznatiji balet u lutkarskoj verziji dobio novu magiju i ekspresivnost. Reč je o predstavi koja je od premijere 2012. dobila 9 nagrada u zemlji i inostranstvu. Kragujevčani u Rijeci i Puli, a na sceni pozorišta za decu gosti iz Vršca. Saradnja dva teatra traje nekoliko godina kroz razmenu najkvalitetnijih predstava. Ovoga puta gosti iz pozorišta Sterija došli su sa poznatom bajkom Tri praseta, koja je odmah uspostavila interakciju sa kragujevačkim ališanima. Ta razmena iskustava je prosto dragocena kako za pozorišta, tako i za publiku. Na taj način Kragujevac već sigurno jako dobro neguje svoju budućnost i svoju buduću publiku i čini uslugu kako gradu, tako i teatru Joakim Vujić, a verujem da i pozorište Sterija na ovaj način negujući saradnju kako sa kragujevačkim pozorištem, a sada usput i sa pozorištem iz Kraljeva i sa svim drugim pozorištima koja su spremna i imaju želju za saradnjom, neguje neku svoju buduću publiku. Gosti iz Vršca očekuju Kragujevačko pozorište za decu u svom gradu na proleće. Dotle ovde se pripremaju za nastup na susretima profesionalnih pozorišta lutaka, koji će u decembru biti održani u Subotici i počinju rad na novoj predstavi, čija se premijera očekuje u martu naredne godine.